Kaže se da Husein nije nikada govorio u prisustvu na sjelu gdje prisustvuje njegov brat Hasan. Kad prisustvuje njegov brat Hasan na javnom sjelu, Husein, mlađi brat, čuti. A kaže se da Muhammed nikada nije pričao javno na javnim sjelima ako bi tu bio prisutan Husein. A onda još preče ukoliko je bio Hasan. Znali su neku porodičnu hijerarhiju i znali su da mlađi mora poštovati starijeg. S tim što je stariji znao da mora imati brigu o mlađem. To je jedan detalj koji se pokvari u našim porodicama. Stariji nemaju osjećaja da vode brigu o mlađim, a mlađi nemaju poštovanje prema starijim. Tako da bi na toj stvari ovaj detalj iz njihovog života mogao bi nam biti uzor da se po pitanju toga malo popravimo. Kaže se da je jedne prilike rečeno Muhammedu al-Hanefiji, prigovarajući mu se ipak nije on Fatimin sin, jesu on Alija. Alija ima najbolji porijeklo, znači plafon, ali nije Fatimin sin. Fatima je ipak šćerka našeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Pa govorilo mu se, kaže, otac je tebe slao u prve borbene linije samo da bi sačuvao Hasana i Huseina. Da bi na taj način Hasan i Huseina čuvao da ne bi bili pogubljeni. S obzirom da su Fatimine, unuci našeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Pa Muhammed, je li to ostavilo nešto traga prema njegovoj braći? Kaže, Hasan i Husein su dva oka moga oca, a ja sam njegova desna ruka. A kad ti neko napadne oči, s čim ih braniš? Hoće reći, normalno je bilo da moj otac upotrebi ruku da bi odbranio svoje oči. Ja sam imao tu ulogu i to je bilo moje mjesto u našoj porodici i među našom braćom i to je mjesto on zauzeo ne stideći se.